Uvaženi gledaoci, pratite Top A+. Ja sam Nevena Cvijović, a ovo su najvažnije vijesti dana. U razornim zemljotresima u Turskoj i Siriji stradalo preko 2000 ljudi. Prema informacijama Ministarstva vanjskih poslova Crne Gore, u zemljotresu u Republici Turskoj nema poginulih niti povrijeđenih crnogorskih državljana. Niko od dvoje kandidata za novog vršioca dužnosti Vrhovnog državnog tužilaštva na sjednici Tužilačkog savjeta nije dobio potrebnih 6 glasova podrške. Sjutra sunčano vrijeme uz povremeno malu do umjerenu oblačnost. Novi zemljotres jačine 7,6 stepeni po Richterovoj skali pogodio je južnu tursku provinciju u 13 sati i 24 minuta po lokalnom vremenu. Najmanje 1541 osoba je poginula, dok ih je 9733 povrijeđeno u Turskoj. U Siriji je stradalo najmanje 968 osoba, a više od 2400 je povrijeđeno. Na teritorijama koje drže sirijski pobunjenici poginulo je više od 220 ljudi, prenosi Al Jazeera. Ranije danas šef Uprave za vanredne situacije Turske kazao je da je najmanje 1014 ljudi poginulo, a 7003 osobe su povrijeđene u 10 provincija nakon jakih zemljotresa. Srušeno je 2818 zgrada u Turskoj. Spasilačke ekipe su i dalje na terenu i izvlače ljude koji su pod ruševinama. Potres je pogodio 10 pokrajina, osjetio se i u Ankari i drugim turskim gradovima. Nakon tog razornog potresa uslijedilo je 77 naknadnih. Prema informacijama kojima raspolaže Ministarstvo vanjskih poslova, u razornom zemljotresu u Turskoj nema poginulih niti povrijeđenih crnogorskih građana. Saopšteno je iz tog vladinog resora. Ambasada Crne Gore u Ankari, kao i generalni konzulat u Istanbulu, prate situaciju i u kontaktu su sa našim građanima i nadležnim organima u Republici Turskoj, navodi se u saopštenju na Twitteru. Generalni konzulat Crne Gore u Republici Turskoj, kako su naveli, ostaje na raspolaganju crnogorskim građanima u toj zemlji. Predsjednik Crne Gore Milo Đukanović kazao je da je užasnut vijestima i slikama stradanja iz Turske i Sirije. Telegram saučešće uputila je i predsjednica Skupštine Crne Gore Danijela Đurović. Upućujem izraze najdubljeg saučešća porodicama poginulih, a povrijeđenima želim brz i uspješan oporavak, napisala je Đurović na Twitteru. Premijer Drita Nabazović napisao je na Twitteru: šokirani smo potresnim scenama razornog zemljotresa koji je pogodio Tursku i Siriju, dodajući da je Crna Gora spremna da pruži svu neophodnu pomoć svojim prijateljima. Vlada je na današnjoj telefonskoj sjednici na osnovu pribavljenih saglasnosti većine članova usvojili informaciju o upućivanju tima za traganje i spašavanje iz ruševina u Tursku. Predsjednik Rusije Vladimir Putin uputio je poruku saučešća turskom predsjedniku Redžepu Tajipu Erdoganu te kazao da je Rusija spremna da pruži neophodnu pomoć. Osim toga, spasilački timovi iz Holandije i Rumunije na putu su za Tursku kako bi pružili pomoć, kazao je Evropski komesar za upravljanje krizama, prenosi Anadolija. Predsjednik Ukrajine Volodimir Zelenski izjavio je kako je njegova zemlja spremna da osigura neophodnu pomoć prijateljskom turskom narodu poslije zemljotresa koji je rano jutros pogodio tu zemlju. Italijanske vlasti su povukle upozorenje na tsunami za južnu obalu ove evropske države. Objavljeno je nakon velikog potresa koji je pogodio centralnu Tursku i sjeverozapad Sirije, usmrtivši hiljade osoba, prenosi Reuters. Civilna zaštita Italije objavila je saopštenje u kojem se preporučuje da se drže ljudi dalje od priobalnih područja, da bi nešto kasnije ublažilo upozorenja, potom ga i povukla. Reuters navodi kako je željeznički saobraćaj u južnim regijama bio privremeno obustavljen iz predostrožnosti.
Direktorica mreže za afirmaciju nevladinog sektora Vanja Ćalović-Marković kaže da su predstojeći predsjednički izbori test na osnovu kojeg će partije vlasti odlučiti da li da se ide na vanredne parlamentarne izbore. Ćalović-Marković je gostujući u emisiji Dobro jutro Crna Gora saopštila da je nju iznenadila predsjednička kandidatura lidera Nove srpske demokratije Andrije Mandića. Sada imamo situaciju da upravo gospodin Mandić izlazi na predsjedničke izbore kao kandidat, što meni pokazuje dvije stvari. Jedno je prvo da je on sigurno obezbedio značajna finansijska sredstva za svoju kandidaturu i da će ova kampanja u tom smislu biti vrlo interesantna, i drugo da će dominantno ovu izbornu kampanju obilježiti nacionalna pitanja. Ja mislim da su šanse gospodina Mandića, da postoji šanse da gospodin Mandić uđe u drugi krug, ali mislim da su šanse da postane predsjednik Crne Gore izuzetno male. Iz Demokratskog fronta poručuju da su spremni da odgovore na svaki vid opstrukcije od strane DPS-a i dodaju da će, ako bude trebalo, dostaviti i 100.000 potpisa podrške Andriji Mandiću za predsjedničke izbore. Podsjećamo, Državna izborna komisija donijela je zaključak da predlog za kandidaturu Andrije Mandića za predsjednika Crne Gore treba doraditi. Navode da su za manje od nedelju dana prikupili preko 15.000 potpisa podrške i da ta akcija i dalje traje. Ovo najbolje pokazuje da smo spremni odgovoriti na svaki vid opstrukcije od strane DPS-a, poručuju iz Demokratskog fronta. Lider pokreta Evropa Sad Milojko Spajić naveo je da mu se čini da Demokratski front odrađuje posao za Demokratsku partiju socijalista. Čini mi se da DF odrađuje posao za DPS, jer ako nije to, čemu prljava kampanja protiv nas? Ako im je cilj pad Mila Đukanovića, što se bave nama, a ne njim? Napisao je Spajić na Twitteru. Podsjećamo, lider pokreta za promjene Nebojša Medojević danima iznosi optužbe na račun Milojka Spajića. On je nedavno objavio fotografiju automobila ispred kuće u Kotoru koji navodno pripada Spajićevom ocu. Iz pokreta Evropa Sad te optužbe su odbacili. Lider prave Crne Gore Marko Milačić ističe da su podržali Andriju Mandića za kandidata za predsjednika Crne Gore jer su smatrali da je potrebno objedinjavanje programski sličnih partija da bi se detronizovao DPS. Kako je kazao na radiju Crne Gore, podrška Mandiću je bila prirodna i logična jer sa Demokratskim frontom imaju slične programe i ta koalicija je imala odlične rezultate. Milačić smatra da kandidature i Mandića i Milojka Spajića nijesu sporne, te da su provjere tehničke i proceduralne prirode koji neki žele da zloupotrijebe. Bošnjačka stranka insistiraće da 4. sudija Ustavnog suda bude iz redova bošnjačkog naroda, jer kako je kazao za radio Crne Gore Adel Omeragić, to pravo im pripada kao 3. najbrojnijem narodu u Crnoj Gori. U bošnjačkoj stranci smatraju da bi bilo korektno i ispravno da neko iz bošnjačkog naroda koji čini 1/4 Crne Gore bude sudija Ustavnog suda. Ono što je nama najvažnije jeste da će se delegiranjem sudije koji dolazi iz redova Bošnjaka cijeli jedan narod osjećati sigurnije u Crnoj Gori, zaključio je Omeragić. Niko od dvoje kandidata za novog vršioca dužnosti Vrhovnog državnog tužilaštva nije na sjednici Tužilačkog savjeta dobio potrebnih 6 glasova podrške. Kandidati za tu funkciju bili su Milorad Marković, magistar pravnih nauka, i specijalna tužiteljka i članica Tužilačkog savjeta Sanja Jovićević. Za Marković je glasalo 5 članova, protiv je bilo njih 2 i isto toliko je bilo uzdržanih. Za Jovićević su glasala 2 člana Tužilačkog savjeta, dok je 7 bilo uzdržano. To što se tužiteljka Sanja Jovićević sa pozicije članice Tužilačkog savjeta kandidovala za VD VDT-a bilo je sporno za članove koji je nijesu podržali. Apelacioni sud Crne Gore je na današnjoj sjednici donio rješenje kojim je odbio kao neosnovane žalbe branilaca okrivljenih Miloša Medenice, Marka Vučinića i Marijana Bevenje, izjavljene protiv rješenja Višeg suda u Podgorici od 16. januara 2023. godine o produženju pritvora, saopšteno je iz tog suda. Kako su naveli iz apelacionog suda, pritvor će trajati do dalje odluke suda.
Pritvor je, dodaju, produžen zbog postojanja okolnosti koje u svojoj ukupnosti ukazuju na opravdanu bojazan od bjekstva okrivljenih. A problem Fonda za zdravstveno osiguranje na koji je ukazala Državna revizorska institucija sistemski povlači se od 2016. godine, kazao je ministar zdravlja Dragoslav Šćekić. Državna revizorska institucija dala je negativno mišljenje na godišnji finansijski izvještaj Fonda za zdravstveno osiguranje za 2021. godinu. Šćekić je ocijenio da je ono što je saopšteno kumulativno i zatečeno stanje na koje je on sve vrijeme ukazivao. Šćekić je naveo da se ne može spinovati i skretati pažnja sa onih koji zloupotrebljavaju sistem. Kako je kazao, on je ponosan na svoj rad i kolege iz Fonda za zdravstveno osiguranje i Ministarstva zdravlja. Bivši radnici Nikšićke željezare odustali su od najavljenog okupljanja ispred upravne zgrade Elektroprivrede, koji je bio planiran za sjutra, jer su, kako navode, počeli razgovori sa upravom kompanije o rješavanju njihovog statusa, za koji se protestom bore već 9 mjeseci. Predstavnik radnika Ivan Vujović kazao je da očekuju konkretnije odgovore o početku proizvodnje i broju angažovanih radnika. On podsjeća da su bivši radnici odlučni da se sa krova fabrike jedino mogu vratiti u proizvodne pogone i tako prekinuti protest. Premijer Kosova Aljbin Kurti izjavio je da Priština prihvata evropski plan za normalizaciju odnosa sa Beogradom i da je to dobra osnova za dalje diskusije i za napredovanje. Kurti je rekao da će tokom razgovora u Briselu postaviti neka pitanja o tom planu. Demokratski koncepti evropske orijentacije daju nam nadu, napisao je Kurti na Twitteru nakon sastanka sa specijalnim izaslanikom Evropske unije za dijalog sa Srbijom, Miroslavom Lajčakom. Za kraj informacije o vremenu. Sjutra u južnim predjelima sunčano uz povremeno malu do umjerenu oblačnost. Na sjeveru uglavnom suvo. Vjetar umjeren do jak sjevernih smjerova. Jutarnja temperatura vazduha od -15 do 1, najviša dnevna od -6 do 8 stepeni. Uvaženi gledalci, pratili ste Topa Plus. Hvala na pažnji. Ostanite i dalje na programu naše televizije.